sada već sa poznatim kolegama, je razvijati jedan dijalog, znanstveni diskurs koji mislim da na neki način doprinosi bitnom pomacima u kulturi u smislu razumijevanja i ovih recentnih događaja na kojima smo bili sudionici, a kojima se bavi ovaj skup. Ja sam imao prigodu, zato će možda i moje izlaganje biti malo konfuzno u zadnjih 1 dana, 10 dana sudjelovati na 2 relevantna skupa koje su na neki način upotpunili na dovezu na ovo o čemu ću danas govoriti. Prvi se bavio sudbinom jednog hrvatskog intelektualca, demokrata koji je postao egzilant i pripadao hrvatskoj politički imigrantski pogleda radice, iznimno zanimljiva ličnost, a drugi skup se odnosio na cijeli niz tema koji pod nazivom socijalizam na kulturi, koji pokušava također uroniti u našu recentniju noviju prošlost. Dakle, ovo je komplementarna tema koju ću danas govoriti. Sam naziv je vrlo ambiciozan i svjesna se da se može samo nekakvim malim crticama u okvirima nekakve sažete prezentacije naznačiti pojedini elementi teme koje sam ovdje istaknuo. Dakle, ja ću kratko govoriti o nekim aspektima koji su relevantni za tematiku disidentstva i titoizma kao jedne osebujne inačice komunizma. Tom temom se bavilo, sada ne ponavljam, više znanstvenih skupova na području bivše Jugoslavije, objavljena su mnoga veoma značajna djela. Mnogi radovi su kontroverzni po svojoj prirodi, postavljaju više pitanja nego što daju odgovora. Postoje veoma različiti pristupi i ukratko naznačio bih uvodno da svaki pokušaj interpretacije recentne povijesti na neki način predstavlja jednu preliminarnu povijest. Inače živimo u ubrzanom vremenu, bilo se govora o nekim tehnološkim aspektima i nevjerojatnih pomaka koje određuju naša saznanja. Stalno usvajamo nove činjenice kojima nadopunjavamo postojeća znanja, mijenjamo perspektive promatranja. Ukratko, recentna prošlost i slika koja oblikuje se općenito može povezati sa nekakva 3 aspekta koji pokrivaju ovu tematiku. Prvi se odnosi na memorijalnu kulturu ili kulturu sjećanja koja je institucionalizirana u velikoj mjeri. Drugi pokušaj da se pronikne prošlost jest historiografija, neki kažu znanost, neki to osporavaju. A treće, u čemu ljudi sudjeluju na subjektivnoj razini su neka osobna iskustva. Ja sam živio u sustavu kome je bio prisutan sustav vrijednosti i način vladanja koji nazivam titoizam. Disidentstvo je nešto što mnogi nisu razumjeli, to je bila jedna marginalija. Rekao bih, evo, misli jednog od, nazovim ih, disidenata, književnika Branimira Donata, koji se izvodno zvao Protkozane i zbog nepogodnosti bio prenuđen promijeniti čak ime, jer ostao živjeti u Hrvatskoj, nastavio se baviti književnošću i on je možda ponajbolje opisao poziciju disidenata u jednoj svojoj knjizi koji je dao naziv Središte ruba. Dakle, pozicija središta na rubnim pozicijama, to je nešto što je pozicija disidenta na neki način. Zane je dosta zgodno opisao problem odnosa prema recentnoj prošlosti. Napisujete rečenicu koju citiram: različite dijagnoze povijesti birače različite interpretacije sadašnjosti. To dakle govori da na neki način svaki pokušaj introspekcije u relativno blisku prošlost predstavlja unaprijed jedno ograničenje koje imate na umu kad se govori o ovoj tematici. Zatim primježio još jednu dosta zgodnu stvar koja je relevantna, znači, za ovu tematiku i općenito recentnu prošlost. Dakle, teoretičar povijesti Collingwood razložio je, upozorio na rad činjenica i na način njegova funkcioniranja. Prema njegovu uvjerenju, puka
činjenica, odvojena od drugih činjenica, jest nešto čudovišno. Mi danas živimo u vremenu vrlo brzih promjena, barem kada je riječ o Hrvatskoj, mislim da je tako i u mnogim drugim postkomunističkim državama, uključujući one sa prostora bivše Jugoslavije. Imamo mnogo izdvojenih činjenica, mnogo nekakvih polazišta koje, unatoč činjenici da se danas može slobodno govoriti, predstavlja ograničenja i jednu kakofoniju mišljenja, koja onda zapravo u priličnoj mjeri onemogućuje ocjene u neke složene aspekte naše prošlosti u koje se svakako mogu svrstati titoizam i disidentstvo. Ukratko ću se osvrnuti dakle, na lik i djelotnost, tako neko govorilo Josipa Broza Tita, koji dakle, predstavlja ishodište složenog pojma titoizam i neke događaje koje su kronološki obilježili, uvijek govoreći, pojavu disidentstva. Prvo je dakle razdoblje do 1908. i Titov sukob sa Stalinom, osvrnut ću se ukratko na sukob na književnoj ljevici, to je poznati znači Treći kongres Saveza književnika Jugoslavije, koji predstavlja jednu veoma značajnu fazu u formativnom razvoju Josipa Broza Tita i s druge strane disidenta. Dakle, to je razdoblje u kojem je komunizam neka vrsta opozicije gdje se razvije različiti oblici pluralnog mišljenja koji je rezultirao tim poznatim sukobom. Nadalje, Tito je dakako bio ključna figura društvenog razvoja jugoslavenskog socijalističkog društva, na to ću se osvrnuti i zaključno na razdoblje nakon Titove smrti. Ovo je također sadržaj koji ću kratko popratiti u onome što ću izlagati. Prije svega, eto, nešto što sam ponio sa skupa o Bogdanu Radnicku je jedna zgodna teza koja nije niti nova, ali isto tako nikada nije otrcana, dakle izlizana u tom smislu da nema značenja. Dakle, Bogdan Radnica je pripadao jednoj generaciji koja je bila uvjerena da kultura prethodi politici. Dakle, njegovo temeljno ishodište političkog promišljenja nije bilo ideološkog karaktera, jedan uokvireni oblik razmišljanja, sustav vrijednosti, nego naprosto različiti oblici djelovanja u kulturi koji su implicirali slobodno stvaralaštvo, odnosno rezultirali su onda i nekakvim razmišljanjima koje se održavalo na politici. To se možda čini nebitim, ali je veoma važno gledajući iz perspektive i poziciju disidenata u perspektivi. Dakle, disidenti su oni koji su na neki način činili otklon u odnosu na nekakvu vriježnu matricu koja je postavljala neka ideologijska struktura slijedom povijesnih okolnosti. Oni su zapravo bili revolucionari i živi pokazatelj koliko je i komunizam kao pokret, ali i u širem smislu politika kontroverzna djelatnost, s obzirom da s jedne strane traži promjenu, a s druge strane kažnjava sve one koji provode tu promjenu pomičući prag. To je inače jedna od definicija u kojoj ste neću ulaziti, amerikanizma američke kulture, koji pojedinac pokušava praviti novi presedan pomičući nekakav koncept društvenih vrijednosti. Jedna od središnjih figura općenito hrvatske i jugoslavenske kulture koja bi slijedila taj koncept slobodarstva bio je Miroslav Krleža. Ovo je jedan od citata koji svakako treba uvijek ponovo ponavljati, jer sam po sebi predstavlja sukus teze koji izrekao i Radica, koji inače iznimno žestoko kritizirao Krležu kao politički emigrant, ali ga nije mogao zaobići s obzirom na veličinu Krležina djela i u krajnjoj liniji njegov povijesni učinak. Jedna mala digresija, imao sam prilike sudjelovati u jednoj televizijskoj emisiji gdje se govorilo također o komunističkom nasljeđu kulturi i javio se jedan od književnika, Alojz Majtić, koji je ustvrdio vrlo, kako bi rekao, artikulirano pismo, koji je ustvrdio kako uopće nemoguće shvatiti i hrvatsku i jugoslavensku kulturu ukoliko se ne pokuša dublje proniknuti odnos Krleže i Tita. U tom smislu uvijek je korisno ponoviti ovaj poznati citat koji je pribilježilo barem u Hrvatskoj više intelektualaca poput Predraga Matvejevića, Slavina Letnice i tako dalje, Stanka Lasića. I on glasi, pročitat ću ga: da bi vršio valjano svoj zanat, pisac mora imati mogućnost da bude u neku ruku disident, pa čak i defetist, odnosno na državne institucije i na nacije autoritete. On je rasljetni sin koji se vraća sa moćarskom ognjištu samo da bi mogao od njega ponovo otići.
Negacija je njegov familijarni oblik prihvaćanja svijeta. Samo onaj tko radikalno shvati i prihvati upravo tu istinu može istinski pomoći piscu, odnosno umjetnosti. Toliko je ova misao. Koje godine izvite? To je iz razgovora Predraga Matvejevića, mislim da je 72. treća godina ovako nekako. Samo ću još nam dodati jednu zanimljivu činjenicu da je kasnije zaboravim spomenuti. Sam Predrag Matvejević imao je rolu disidenta, što je to značilo. I Krleža ga je osobno predložio da bude direktor jugoslavistike u sklopu Leksikografskog zavoda. Nakon što je Matvejević tražio od Tita da je demisionira i prestar 1974. godine kada je izglasano da Tito bude doživotni predsjednik, izgubio je sve te pozicije. Dakle, na neki način Matvejević je bio čovjek koji je iz perspektive kulture tumačio politiku. To je jedna prilično tragična pozicija, jer veoma često ljudi koji se bave kulturom ne razumiju dosege makiavelističkih aspekata politike, a mnogi interpretatori Josipa Broza Tita smatraju da on je jedan od najvještijih, najsposobnijih makiavelista u povijesti, bilo da se govori o pozitivnim, ponavljam pozitivnim ili negativnim aspektima makiavelizma. Znači, bila 500-godišnjica rođenja Machiavellija, vodeći svjetski autoriteti su raščlanili na tome i pokazali na niz nekakvih vrlo zanimljivih premisa, unutar kojih se može tražiti i svojevrsna analogija između recimo Lorenza Magnifica i Josipa Broza Tita, ali to je već jedna druga tema. Ukratko, ponavljam, cijela priča ukazuje na tu temeljnu kontroverzu koju je vezano s komunistički pokret. Riječ je o naglasku na jedan pokret koji se mora razvijati, koji u obzoru traži nekakvo rješenje za društvenu problematiku, prije svega socijalne probleme, a oni koji su se na neki način suprotstavljali, podveli su se pod pojam revolucije koja jede svoju djecu. Slučaj Jugoslavije je kako bio veoma specifičan o tome kasnije. Krleža je imao iznimno utjecaj na hrvatsku i jugoslavijsku kulturnu scenu posredstvom politika ili svoga djela. Ono što ću vrlo kratko naznačiti, da u samom startu postoje diskrepancije u tumačenju Krleže. S lijeve strane je poznati hrvatski pisac, nadrealist Radovan Ičić, čija biografija je također veoma zanimljiva. Naime, on je bio sin dekana Pravnog fakulteta u Zagrebu za vrijeme nezavisne države i njegovo djelo Bordogan, u kome se kritizira općenito koncept središnje vlasti, se našlo na udaru, dakle, vlasti NDH zabranjeno, a bilo je zabranjeno odmah poslije rata. Jer naravno bilo neprihvatljivo publicirati nešto što kritizira oblik vlasti koji je strahovito naličio na titoizam. Ivšić je emigrirao u Francusku, tamo se družio sa nadrealistima, a ono što nije nezanimljivo, o tome sam već govorio na učenju se u Gorici, također je to da su mladi u Hrvatskoj prihvatili njegov rad, dakle Kralj Bordogan, kao naziv jednog kulturološkog časopisa koji je izlazio od 1979. godine, što ukazuje na te izrazite revolucijski karakter jugoslavenske države, relativno otvorenost koja je znači omogućavala da se pojedini kanoni kulture koje su u prošlosti bili progonjeni uvrste kao jedan oblik društvenog kriticizma. Radovan Ičić je bio iznimno kritičan prema Krleži na drugačiji način kao što je bio emigrant Bogdan Tradica, ali u svakom slučaju predstavlja jedan od egzemplara te kulture neslaganja iz perspektive kulture koje je također rezultirao svojevrsnim oblikom disidentstva. Predrag Matvejević, o njemu će također biti kasnije, je iznimno zanimljiva ličnost jugoslavenske kulture, najprovođeniji, ja mislim, hrvatski književnik zahvaljujući medijskom trivijaru. Kad se uroni u neki njegove rade, onda se vidi da on baš nije u cijelosti razumio onu birokratsku strukturu jugoslavenskog komunističkog društva i njegov idealizam ga je zapravo tjerao da se pozabavi nekim općenitim pitanjima koji su predstavljali revolucijske pomake u smislu društvenih vrijednosti, tako da se aktivno počeo baviti problematikom ljudskih prava. Mnogi to ne znaju, pa ću samo kratko spomenuti. Primjerice, on je bio zanimljiv po tome što je 1981. godine kad je uhićen Franjo Tuđman po drugi puta istupio kao svjedok obrane. Međutim, nakon 90. godine kad je Tuđman postao novi vrhovnik, on napisao na eseju koji kaže novi Tito, kaže pokupio je sve najgore od Tita, ali ne i ono dobro.
Dakle, on postaje ponovo kritičan nove vlasti i doživio vrlo neugodne, dakle, ne samo kritike, nego napade. Ovdje, recimo, piše da su ga prozvali crvenim fašistom. Ukratko, bilo je nezahvalno, dakle, u vrijeme titoizma biti disidentom, možda još nezahvalnije u razdoblju nakon uvođenja političkog pluralizma, zato što se otvori jedan prostor slobode koji je prilično kakofoničan, anarhičan i zapravo nije prepoznavao kontinuitet jedne filozofije oponenta, ja sam to nazvao divergentskom političkom kulturom, znači onima koji nisu bili direktno disidenti ili otpadnici u klasičnom smislu riječi, nego su imali svoje načine razmišljanja koje se suprotstavljale. Sam Matvejević, kad je došao u sukob s vlastima, prvi put je to bilo 68. godine kada se vratio iz Pariza, znači prva činjenica putuje u inozemstvo, gdje je stekao određena iskustva, uključujući godina naravno međunarodnog revolta studenata i drugih. Ukratko dolazi u Jugoslaviju, tamo je bila velika gužva, kao što znamo u Beogradu, Zagrebu i drugdje. Piše jedan programski rukopis u kome želi povezati razmišljenja studenata Europe u smislu otpora, suprotstavljanja vlasti, nekim drugim kulturološkim temama koje su osobno bile predmet interesa Matvejevića. Njegov tekst je zabranjen i zapravo dolazi u nemilost. On nikada nije zbačen iz partije, već po vlastnim riječima je sam izvišao iz nje, više ne vidio smisla u njoj, dakle postoje jedan dobrovoljni disident na neki način, nije bio nekako posebno kažnjen. Nakon priče sa Titom 74. kad traži njegovu ostavku, odlazi inozemstvo, nema ga nekoliko godina, postaje ugledni profesor u Parizu, preda na Sorboni gdje je doktorirao, zatim u Rimu i tako dalje. Znači nije doživio sudbinu, i to je vrlo važna distinkcija, koju su doživjeli ljudi poput recimo Solženjicina, Sumarova ili ovi klasični disidenti kojima možemo govoriti u kategorijama komunizma u istočnoj Europi. Ovo je pak jedan priviležijanac koji je unatoč, spomenuo sam je, dakle, Branimir Donat, čije izvorno ime Tvrtko Zane, 56. godine je bio urednik studentskog lista, poleta o povojima, ako se ne varam i tako dalje, i zbog nekakvih bezazlenih, benignih stvari, kao što je čitanje radova hrvatskih intelektualaca koji su završili u političkoj emigraciji, dobio, čini mi se, kazno 2,5 godine zatvora. Nakon toga, da bi mogao uopće djelovati, promijenio je ime Branimir Donat, Tvrtko Zane napisao niz veoma zapaženih dijela. I ono što nije nezanimljivo za razliku od mnogih drugih koji su nakon 90. kritizirali Miroslava Krleža, on kaže da je on zapravo jedna vrlo pozitivna hrvatska politička, ne samo dakle, kulturna veličina, u tom smislu što je osnovao leksikografski zavod, za koga Zane kaže da je utočište mnogih hrvatskih disidenata, intelektualaca i tako dalje. S obzirom da nemam previše vremena, ja se ispričavam, tajnik nije bio unaprijed predviđen, samo ću kratko proći kroz ovu tematiku koju sam također htio naznačiti. Dakle, to je jedan šturi pokušaj tipologije periodizacije disidentstva nakon osnutka socijalističke Jugoslavije, kratko ću proći kroz to. Znači, može se govoriti o onoj prvoj fazi koja je zapravo vrlo značajna, tu se pojavljuje klasično disidentstvo od disidenta Tita. Dakle, Tito, time što odpada od sovjetske matrice, postaje, prema recimo pisanju američkog radničkog socijalističkog pokreta, najveći disident nakon Trockog. Paradoksalno je to da, naravno, znamo od to vrijeme se zapravo Jugoslaviji primjenjuju stalinističke metode, koje su Tito držale na vlast, ali i stvorile veliki broj disidenata. Mnogi su, poput Arse Jovanovića, poginuli bježeći, mnogi su završili na Golom otoku, mnogi su bili, nazovimo tako, rehabilitirani. Kasnije se uklopili u osnovsko društvo, ali iz strahote Golog otoka koji su ostali kao dio naše povijesti. Drugi tip, dakle, disidentstva povezan je uz ličnost Milovana Đilasa, koji je bio jedan idealist, a neću previše o njemu, on je veoma poznat kao takav. Studentski prosvjedi pripadaju trećem obliku disidentstva ili kulture prosvjeda neslaganja. Ja sam imao prigodu razgovarati čak se s prijateljicom i čovjekom sa slike, to je Vladimir Rodnik Krokut, jedna vrlo neobična i zanimljiva ličnost koji je sudjelovao i pojasnio kako je funkcionirao oblik te kulture neslaganja u Jugoslaviji kada je riječ o mladima. Dakle, sudjelovao je u nečemu što se zvalo čelija frakcije grupe Crveni peristil. Nije osobno sudjelovao u nepoznatoj akciji Crveni peristil, ali su imali niz nekakvih akcija
koje su smatrale tada revolucionarnim pod utjecajem, znači nihilista, anarhista, socijalista, ovdje piše koji su, ali zanimljivo kako su oni sami sebe vidjeli. Znači, to je jedan aspekt samo percepcije koji govori o jednoj kulturi neslaganja, identifikacije mladih koji su bili nezadovoljni ovim aspektom komunizma, birokratiziranog kokoštalo. To su mnogi utjecajni komunisti, intelektualci poput Jure Kaštelana, Vicka Krstulovića ili čovjeka koji je osobno pomagao Trokutu, Popovića, Toče Popovića, tako. Dakle, oni sebe prepoznaju kao nihilisti, anarhisti, anarkoliberali, anarkosocijalhumanisti, dijalektičari, nazivaju se disidentima, buntovnicima, partijskim otpadnicima i tako dalje. To je sve ono što je obilježilo drugu polovicu 60-ih, nastavlja se 70-ih u jednoj drugačijoj formi, kulminaciju doživljava 80-ih. Ovo isto prikazno filmu su znamo o Snowballu, koji su bili kvantni skokovi. Kvantni skok je znači 48. godine repertoar kina u Zagrebu, sovjetski film Buga, sovjetski film Petra Velike, premijera sovjetskog velefilma Staljina govori i tako dalje. Nekoliko godina kasnije Jeremy Žilnik kaže da kada upisuje studij režije, gleda talijanski neorealizam, američki avangardni film, francuski karneval, ali nema pojma o ruskom filmu. Te kasnije pozne dijela Eisensteina, naravno Fares, Radze, Tarkovskog, Sergeja Žanova i tako dalje. Uglavnom, jedan fenomen isto tako koji je generirao oblik suprotstavljanja u određenom smislu i disidenata, recimo Živojin Pavlović postaje disident jer iz Beograda dolazi u Ljubljanu snima filmove i tako dalje. Da kako drugi aspekt, sljedeći aspekt tipizacije koji se provlači kroz cijelu poslijeratnu jugoslavensku povijest je pitanje nacionalno okvirnog disidentstva s kraja 60. i 70. Dakle, sustav je bio tako koncipiran da je stvarao male prostore slobode u oblasti kulture, to je cijeli spis, znači nekakvi listova gdje se onda generiraju problemi društveni koji se odnose, znači u ovom slučaju neku nacionalnu tematiku, kulminacija 71. godina. U slučaju Hrvatske moramo govoriti o jednom širem kontekstu kulture i neslaganja, da kako imamo pojavu političke migracije i kulturnjaka koji tamo djeluju, koji nisu svi bili znači, vezani uz NDH, na primjer Bogdan Radica, je dakle, čovjek koji je bio integriran u jugoslavenski sustav, on 40. godine odlazi u New York i radi kao šef jugoslavenskog presbiroa, nakon sukoba sa Konstantinom Potićem, koji je 42. na 43. postao veleposlanik radi se Hrvati u izbjeglištvu, bacanje kompletne krivnje za rat i poraz u jugoslavenskom ratu na Hrvate. Radica pomaže Titu, 45. dolazi u Beograd, nezadovoljan onim što vidi, isto kao recimo Milovan Đilas, kako pišu svoje nove klasi kasnije, odlazi u Italiju i postaje politički migrant. Ono što je zanimljivo, dakle, Hrvatska revija se otvara, pokušava se da kako rehabilitirati, osnivaju ustaški migranti, prvo upotiti u zapad, drugo rehabilitirati i na taj način da na svoje stranice pokušava privući ljude kao što su Bogdan Radica, koji ima iznimno utjecaj kao nezavisni intelektualac i kao, dakle, ova knjiga koju je prepisao u Srbiji u 40. godini, recimo nije mogao u Zagrebu. Dakle, on nije nikakav ustaški, kako bih rekao, disident ili politički migrant, nego jedna osoba nezavisna kluba koja je naprosto željela iz perspektive kulture djelovati politički. Ovo je popis značajnog aspekta kako je funkcionira jugoslavenski sustav, popis dakle, vanjskih i unutrašnjih neprijatelja. Između ostaloga tu su na popisu i neke organizacije koje danas malo obskurno to zvučile, recimo unutrašnji neprijatelj se smatrala Komunistička partija Jugoslavije, leninističkog usmjerenja i bila je to nekakva židovska organizacija koja je predvodio Mladi Švarc koji se kasnije povezao sa ustaškom imigracijom, što je paradoksalno, čiji otac bio visoki časnik JNA i tako dalje, i tako dalje. Tako recimo, evo kao zanimljivost ću navesti da se na spisku bude našao i Slavko Golštajn, prema svjedočanstvu jednog od političkih emigranata Hrvata, to je sin kipara Ivana Meštrovića, Mate Meštrović, koji daje intervju u Novoj Hrvatskoj, to je bio list političke migracije, demokratske orientacije koji je odbacivao ustaštvo NDH. On tamo napominja, osim toga radi čega vi mene prozivate kad tražim
promjene Jugoslavije, znači neke dakle, tržišne paradigme u ekonomiji i politički pluralizam, to vam kaže je Slavko Golštan na stranicama Danasa. Što je točno. I onda je Golštan, recimo, došao dakle, na stranice Danasa. Ovo je već jedan primjer iz 80. godina gdje se razvila jedna stvarno snažna ta divergentna politička kultura, recimo u listu Start koji problematizira pitanje uvođenja već 89. godine. Dakle, uvođenja tržišne ekonomije koji se smatra gotovom stvari. Piše se o poduzetništvu, prenosi se intervju Đorđevića iz Mladine koji govori o tome da li će se možda Jugoslavija da će postati krajina, problematizira se sve i svašta, govori se o vrućem kraju, dakle, legaliziranju pornografije u Sloveniji. Znači, to je jedna pomalo kakofonična, kaotična scena, a u tom kontekstu pojavljaju se i napisi koji problematiziraju poziciju ljudi koji su, znači, nazvani disidentima kao što su Đilas i Matojević. Gore lijevo vidite jedan felton koji je pisan nekoliko godina kasnije, koji osuđuje Đilasa kao neprijatelja naroda i tako dalje, objavljen u Večernjem listu, znači stalno postoji taj paralelizam vlasti. To je riječ opet o, znači, pojavi te nekakve kulture mladih koje se kritički odnosi i koja doprinosi toj jednoj sinergiji, dakle, ukupne nekakve kritičke društvene svijesti koje postoje toliko snažan da recimo čelnik SK Hrvatske, Stojićević u svojoj smjeni kaže kada bi htjeli pokušati došto uzeti, to je nemoguće, ne možemo sve kolapsiti. Tu se vidi gore Johnny Štulić koji je bio frontman grupe Azra i tako dalje. Ukratko, sad više nemam više vremena, mislim da sam izišao iz okvira, pa ću zaključiti. Disidenti su imali veoma značajan utjecaj na raspad jugoslavenske države, došlo je do nekakve nesretne sinergije sa nekakvim, nazovimo tako, desnim krilom političke migracije. Ivo Banac je tu novu političku elitu nazvao nacionalizirani komunistima i socijaliziranim ustašama. Danas bi to malo drugačije protumačeno, više integrirane nekakvoj desnoj struji. Dakle, danas se vode rasprave o tome tko su bili disidenti, da ih više nema, zapravo je prilično postala mlohova društvena kritika, nekakva dijalektička forma koja ako nemate negdje gdje nakon što ćete raspravljati benigno ili samo na akademskoj razini, ne možete liste i tako dalje. Ovo je recentni primjer, znači, gospodarstva Hrvatske, dakle, ugao se rade, s jedne strane piše Andrije Hebrang, s druge strane pred maršala Tita koji je prije neki dan promijenjen u Kazališnom trgu u Zagrebu, i ovaj grafit koji je stvarno prije 10 dana, koji ovako na simbolični naziv prikazuje nekome, dakle, jednu grupu, a tamo reći neke ljude koji smatraju da je Tito heroj, oni koji ga optužuju za udujano, i koji je košta smeće, koji su obično smješteni povjesničari koji moraju sve te ostatke prikupljati. Ukratko, ovo je nešto što je trebalo više biti rečeno ranije, dakle, rasprava traje, ova recentno objavljena knjiga Slavina Letice, koji je nešto bio tužbeno savjetnik, nije nezanimljivo samo kratko jedan trač. Letica je imao prilično dobar položaj u socijalizmu i nedavno mu jedan hrvatski povjesničar iskopao kako je svoj doktorskoj disertaciji pisao kako će Jugoslavija 2020. biti jedna od najnaprednijih zemalja svijeta, a Tito je najveći vertikala svih vremena, sada je Tito postao lik nekakve ljudoškarske politike ili Žarko Polovski koji je jedan vrlo zanimljiv divergent koji uvijek išao do granice kritike, uvijek se znao prilagoditi, dao je vrlo sadržajnu kritiku, ali nikada se nije prevalio u nekakvu poziciju da bi sebe ugrozio. Evo, s obzirom da sam prešao vrijeme, time bi završio.